je Ukrajina rat, najnovije vesti. U toku je 243. dan rata u Ukrajini. Na frontu je najžešće u Hersonu, gdje se civili evakuišu. Sa druge strane, Rusko ministarstvo odbrane saopštilo je da su napadi na vojne i energetske objekte u Ukrajini nastavljeni. Zamenik načelnika administracije Hersonske oblasti, Kiril Stremousov, je u video poruci na svom Telegramu kanalu obećao da će ruska vojska uskoro osloboditi još tri regiona pod kontrolom oružanih snaga Ukrajine. U bliskoj budućnosti regioni Nikolajev, Odesa, Dnjepropetrovsk bit će oslobođeni od ukronacista, rekao je on. Predsjednik Ukrajine Vladimir Zelenski smenio je šefa vojne administracije Kijeva, generala Žirnova, prenosi Sputnik. Zamenik predsjednika Saveta bezbednosti Ruske federacije Dmitrij Medvedev, obraćajući se protivnicima Rusije, posavjetovao im je da se ne nadaju da će zemlja ostati bez oružja. Proizvodnja naoružanja i specijalne opreme se višestruko povećala u svim pravcima, od tenkova i topova do visokopreciznih projektila i dronova, dodao je Medvedev.